أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Danas ćemo se družiti sa Marijemom alejhis salam. Marijem alejhis salam je jedina žena koju Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu Kerimu. Marijem alejhis salam je jedina žena po čijem imenu je Allah subhanahu wa ta'ala dao ime jednoj od sura u Kur'anu Kerimu. To je sura Marijem. Sura Marijem nam prenosi jedan zanimljiv događaj života Marijeme alejhis salam. Marijem alejhis salam je robovala Allahu subhanahu wa ta'ala u mihrabu. Mihrab je jedna mala sobica u kojoj se čovjek osami radi robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. I odvoji se od ljudi, odvoji se od ovog svijeta, izgubi kontakt sa njima i posjeti se samo robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Marijem alejhis salam dok je bila u mihrabu, u toj maloj sobici, u bogomolji koja se nalazila i robovala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala nam prenosi događaj u Kur'anu Kerimu, o Marijem alejhis salam i Džibrilu alejhis salam koji je posjetio u tom njenom malom mihrabu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala fa arsalna ilayha ruhana. I mi smo njoj, znači u taj mali mihrab, dok je bila u njemu, mala sobica, poslali meleka Džibrila. Fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. I ono se prikazao u liku savršeno stvorena muškarca. Znači, Džibril a.s. se odjedan put pojavio pred Marijemom a.s. u tom malom mihrabu u kojem se ona nalazila i u kojem robovala Allah subhanahu wa ta'ala. Ono što je za nas bitno, zašto nam Allah subhanahu wa ta'ala prenosi ovaj događaj? Da li radi historijskih nekakvih činjenica ili nekakvih historijskih podataka? Ne, Allah subhanahu wa ta'ala nam želi pokazati kako treba da reaguje jedna žena muslimanka kada joj u društvo dođe jedan stranac. Kada je Marijem a.s. ugledala Džibril a.s. u toj maloj sobici, reče قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ja se milostivom utječem od tebe ako se njega bojiš, reče Marijem a.s. Znači, ovako treba da reaguje prava žena muslimanka. Ako joj se obrati ili joj priđe čovjek koji joj nije mahram, čovjek s kojim joj nije halal da kontaktira. Marijem alejhis salam nam daje divan primjer čednosti jedne prave žene muslimanke. Zbog te čednosti Allah subhanahu wa ta'ala je uzdigao Marijemu nad ostalim ženama na ovom svijetu. Pitanje koje bi ja postavio je kako bi danas reagovala neka žena muslimanka kada bi za njen sto prišao ili joj se pridružio ili joj nazvao jedan od običnih ljudi, a ne Džibril a.s. Kako bi ona reagovala danas? Da li bi reagovala kao Marijem a.s. i rekla njemu inni a'udhu bi rahmani minke in kunte taqija, ja nemam šta s tobom da radim. Ja se utječem milostivom od tebe. Ja i ti možemo imati kontakt samo na jedan način, a to je da se vjenčamo. A sve mimo toga, ja takav kontakt ne želim. I to je primjer koji treba da bude uzor svakoj ženi muslimanki danas u 21. stoljeću. U stoljeću u kojem moral je postao bezvrijedan. U kojem moral iz dana u dan postaje sramota. Muslimani se danas tope u tom moru koje je zapad zamutio. Mnogi ljudi misle danas da postoji halal ašikovanje, da postoje halal izlasci, da postoje halal dodiri i tako neke stvari koje su danas za ne povjerovati. Zašto? Zato što sve te žene su sebi za uzor uzele glumice, pjevačice i ostale, i ostale žene na ovom svijetu, a nisu sebi za uzor uzele Marijemu a.s. Čednu ženu čiji nam primjer Allah subhanahu wa ta'ala navodi u Kur'anu Kerimu. Znači, zamislimo samo da neko se nalazi u maloj sobi, čak i muškarca da se nalazi u maloj sobi i da mu se prikaže pred njim najljepša žena. Kako bi on reagovao? Da li bi on rekao inni a'udhu birrahmani minke in kunte taqija, ili bi rekao burum sjedi, šta treba, halal, nisam to očekivao i tako dalje.
Kako bi bila reakcija? Da li bi došao do izražaja iman u srcu? Ili bi šetan odigao svoje i pokazao čovjek svoju slabost imana prema drugom polu? To je vrlo bitno da znamo šta se od nas traži. Da znamo ko nam je uzor. Da žena muslimanka zna da je uzor Merijem alejha selam. Da je uzor Aisha. Da joj nije uzor nikakva pjevačica ili nikakva glumica. I da zna da ova vjera ne trpi modiranje. Da ova vjera ima svoja jasna pravila. I da ne može nešto biti halal ako ga neko od običnih ljudi ohalalio. Nego da je halal ono što je Allah ohalalio, a haram je ono što je Allah ohalamio. I niko to ne može nikada promijeniti. Mnogi ljudi danas žele haram. I traže da im to neko ohalali. Traže muftiju koji je kao džuboks. Da kada pritisneš određeno dugme da pjeva određenu pjesmu. I pita jednoga daje, je li to halal? Kaže nije. Pita drugoga nije. Pita trećega nije. Ide do desetoga. Dok ne nađe nekoga da mu kaže jest halal i kaže tebe sam tražio. I kaže ja sam pitao određene učenjake koji su rekli da je ovo halal. Ne, ti si tražio da neko dovodi tvojim strastima. Zato ćeš biti pitan. Ti nisi tražio istinu. Ti nisi tražio Allahov propis. I nisi želio da ga promijeniš u životu. Nego si tražio nekog kako će te halaliti haram. Samo da bi to bila isprika za pogrešan postupak u tvom životu. Znači, Džibril a.s. dolazi kod Merijem a.s. ovaj mali mihrab i Merijem a.s. kao prava vjernica, kao majka čednosti, kaže inni a'udhu bir rahmani minke in kunte taqija. Ja se utječem milostivom od tebe, ako se njega bojiš, kaže nju Džibril a.s. Kale innema ane rasulu rabbiki li ehebe leki gulamen zekija. Kaže Džibril, a ja sam upravo i zaslanijih gospodara tvoga, reče on, da ti poklonim dječaka čista. Kaže Merijem alejha selam, qalat anna yakunu li gulam. Kako ću ja imati dječaka? Walam yamsasni bashar, kad me ni jedan muškarac dodirnuo nije. Walam aku baghiya, a ja nisam nevaljalica. Znači ovako postupa jedna žena muslimanka koja čuva svoj čast, čuva svoju čednost. Traži zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. Bez obzira ko ta osoba pred njim bila. Da li pred njim bila doktor šarijeta, određeni šejh ili neko treći. Bitno je tražiti Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahzab govori vjernicima, ashabima, kaže im, kada se budete obraćali, majkama pravovjernih, znači svojim majkama, kaže Allah njima, kaže, وَيْدَا سَأَلْتُمُ هُنَّ مَتَعَنْ. A ako budete tražili nešto od njih, budete ih pitali zbog neke bitne stvari, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fes'aluhunne min wara'i hijab. Pitajte ih iza hijaba, iza zastora, iza neke prepreke među vas i njih. Znači, to je uputa ashabima kako da postupaju sa majkama pravovjernih. Zar možemo mi biti čišći muškarci od ashaba? Ili da mogu žene biti čišće od majke pravovjernih? Ne može. Znači, da je još preče nama da imamo ne jedan zastor, nego, da kažem, više zastora, da se što više udaljimo od drugog pola, da bi sačuvali svoju čednost i da bi živjeli na ovom svijetu onako kako Allah subhanahu wa ta'ala zatraži to od nas i da bi tako postigli cilj svog boravka na ovom dunjaluku. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam Merijem bude uzor našim majkama, našim kćerkama, našim ženama, da one slijede nju u njenoj čednosti i da pokušavaju da oponašaju nju, a ne žene s kojima Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. وأيقنت هاتي سبيل النجاة وحققت ذاتي وأصبحت حيا وحققت ذاتي وأصبحت حيا أعلام الرجال صناع الحياة فزالوا ثباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركت الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات
وعدت قوانا بعزم الأبات.